Novosadski sajam i Udruženje izdavača i knjižara Srbije na Salon knjiga dovešće više od 50 izlagača koji će po veoma povoljnim cenama ponuditi nekoliko desetina hiljada naslova. Ono što će takođe biti interesantno za sve koji budu dolazili na Salon knjiga svakako jeste ove godine četvrti Evropski Facebook pesnički festival i on će biti održan 2. i 3. marta, a to se organizuje u saradnji sa Banatskim kulturnim centrom. Kada je reč o Salonu knjiga, ove godine će biti ponovo organizovan Bukil Fest koji je namenjen onima koji ilustruju knjige i na jedan vrlo kreativan način afirmiše vizuelne umetnike. Ove godine oni će se takmičiti u 4 kategorije, to će biti ilustracija pesničke knjige, prozne knjige, zatim ilustracija knjige za decu kao i foto ilustracije. Ove godine biće produženo dani bibliotekara, prošle godine bio je samo jedan dan, ove godine imamo dvodnevni stručni skup kojem će prisustvovati praktično svi školski bibliotekari iz cele Srbije i interesantno je da se to radi u saradnji sa Gradskom bibliotekom u Novom Sadu, a naravno uz podršku Narodne biblioteke Srbije. U okviru Salona knjiga organizuju se i Dani Laze Kostića, koji će ponovo okupiti dobitnike najznačajnijih književnih priznanja, poput laureata Ninove nagrade Aleksandra Gatalice i dobitnika Andrićeve nagrade Milovana Marčetića. Od onoga što mislim da je značajno, to je svakako da ćemo ove godine pokrenuti nešto što sam ja nazvao brzi kurs kreativnog pisanja. Dakle, u 2 ili u 3 dana naši veliki pisci, poznati, dovoljno stari da imaju nagrade, da imaju kvalifikacije i dokaze da jesu najbolji, ali i dovoljno mladi da imaju energiju da pokušaju da upute mlade čitaoce i mlade zaljubljenike u literaturu, da ih ubede da znaju kako da im objasne kako, zašto, kome i o čemu treba pisati. Na izložbi umetnosti Art Expo od 28. februara do 2. marta biće predstavljeni legati vojvođanskih umetnika od 30. godina prošlog veka do danas, dok će ispred Master Centra biti priređena izložba umetničkih zastava autora iz cele Srbije. U isto vreme, sajam obrazovanja Putokazi okupit će sve fakultete Novosadskog univerziteta. Kako bi oni koji dođu imali kompletan uvid u ponudu vojvođanskog visokog školstva, imaćemo prisutne i sve fakultete privatne koji su u Vojvodini. Pored toga, naravno da će obrazovne profile i obrazovnu ponudu predstaviti i Ministarstvo unutrašnjih poslova kao i Ministarstvo prosvete. Zatim tu je Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, a očekuje se i učešće Pokrajinskog sekretarijata za nauku, tehnološki razvoj i visoko obrazovanje. Prve ovogodišnje sajamske priredbe obilovaće i stručnim skupovima i kreativnim radionicama. Kao prateća manifestacija, 1. marta biće održana Liga bendova u okviru koje se nadmeću vokalno-instrumentalni sastavi, čiji članovi su i srednjoškolci, a biće priređena i pozorišna predstava za decu. Novosadski sajam ove godine obeležava 9 decenija postojanja, a Međunarodni poljoprivredni sajam u maju biće 80. po redu.